Priča o Huseinu Smajiću iz Bugojna stara je tri godine, a svoje vremeno su je kazivali i svjetski mediji. Najčešće pod naslovom Musliman, a hoće graditi crkvu. U regionu je ta priča još aktualna, ali uz mnogo poluistina. Te je izložba predmeta koji su nađeni pri arheološkim radovima na otkopavanju srednjovjekovne katoličke crkve, koju je Smajić otkrio na svom imanju, baš dobrodošla za postaviti stvari na pravo mjesto. Jer špekulira se kako Smajić hoće graditi raditi crkvu i kako će od ostataka srednjovjekovne crkve pokušati napraviti vjersko turističko svetište. Ne, nema posljednjih planova. Moj plan je bio da se okopa i temelj da se konzerviraju i sada neka čeka neka druga vremena što će se uraditi sa tim temeljima. Mene je posjetio i uzoriti kardinal gospodin Vinko Puljić prije dvije godine, mislim da je tako bilo. I onda razgovarajući sa kardinalom tu u crkvi, onda je rekao da ostavimo to kao muzej, a negdje na drugom mjestu, evo da se dario zemlja za izgradnju neke kapelicije u znak sjećanja da je da je tu bila jeli, crkva. A kad smo kod ove crkve, ovdje se radi zasigurno o kraljevskoj crkvi, znači povremena rezidencija Bosakih Kaljeva, kako to Joza Petrović pojašnjava i naravno pored ove ovaj crkve je prolazio put rimski za Dubrovnik, Zadar, Split i dole te dalmatinske gradove. I isto tako važno je, je pomenuti da je 1606. godine na ovom mjestu gdje se sad nalazimo održan kaptul Franječke vikarije gdje je tada na toj župi bio fra Marin Spličanin. Po otkriću crkve Husein Smajić je o tomu izvijestio sve relevantne institucije. Njima nije bilo ni na kraj pameti uložiti niti jednu marku u arheološka iskopavanja. Zato je poduzetnik iz Bugojna uz pomoć prijatelja sam financirao sve radove. Dio onoga što je pronađeno pri iskapanju crkve predstavljeno je na izložbi na njegovom imanju u Veseloj, a autor izložbe i magistar arheologije Stipan Dilber o daljnim koracima kaže. Najprije na lokalitetu na istraživanju angažirao je kolege iz Travničkog muzeja. Nakon što su oni završili prvu kampanju istraživanja, angažirao je nas u Franjevačkom muzeju Tomislavgrad.

smo nastavili i nestavili istraživanje. Tijekom tih istraživanja otkrili smo znači kompletno cijelu površinu ove crkve, istražili same grobove što se nalazile u njima i stvarno smo pronašli jako, jako vrijedne i značajne nalaze. E, među svima najznačajniji, svakako su najznačajniji nalazi pronalazak ovoga zlatnoga platna koji se nalazio tu u grobu 1. je znači e, kraj 14. i početak 15. stoljeća, znači kao i svi ti nalazi. E, crkva je isto tako znači barokna crkva sa znači centralnom e, glavnom lađom i sa ovim pastoforijama, to je dodatnim e, prostorijama i kvadratnom, kvadratnom apsidu. Sad je iduće što planiramo cijelu ovu poljanu, znači proćemo znači, geofiziku da vidimo da li nekakve strukture postoje, jer na osnovu ovi kameni nekakvih eksponata što smo pronašli, a pretpostavljam da imamo i ranije nekakvi lokalitet ranih nekakvi objekata, pa tako da vidit ćemo, ali sad idemo naći ciljano. Proćemo cilu dolinu lagano sa geofizikom, kad nam na osnovu ti čitanja geofizičkih istraživanja, onda ćemo dalje planirati nekakva arheološka istraživanja i ukomponirati to u cilu priču, naravno, kao što gospodin Smajić je sam je poduzetnik, on planira znači tu i, i napraviti u budućnosti jedan fini muzečić, to je galeriju, galerijski prozor samoga, same ove nalaze što evo, možete danas vidjeti pod ovim e, dolje šatorom. U Veselu kod Bugojna na Smajićev poziv došli su ljudi različitih vjera, profesija, svjetonazora. Zajedničko im je to što podržavaju ovog posebnog čovjeka. Sadržaj priče je vrlo zanimljiv. Radi se o povijesti, radi se o 15. stoljeću. Povijesti svih naroda ovdje na, na ovim prostorima, pa u svakom slučaju čestitke u za svojom upornošću da, da takve stvari evo, podržava i pomaže da se evo, objasne neka vremena iz davne prošlosti na ovim prostorima. Ovo je jedan veoma interesantan lokalitet koji govori o burnoj i slavnoj poslosti Bosne i Hercegovine. Ova crkva sudeći po ovim dimenzijama je veća od crkve Svete Marije u Jajcu iako je crkva Svete Marije vjerovatno starija, ona je iz 13. stoljeća i to je klundbena crkva, ali ovo je lokalitet zahtjeva veliku pažnju, pozornost i naučnih, i stručnih, i svih ostalih krugova. Husein Smajić iz Bugojna, to je najbliže istini, dijelom dokazuje složenjici novu misao. Linija koja dijeli dobro od zla prolazi posred ljudskog srca. Husein Smajić svojim postupcima želi rastjerati zlo iz svoga grada i svoje zemlje i srca ljudi koji nisu za pomirenje, oprost, za gradnju boljeg života sva tri naroda i svi ostalih koji žive u Bosni i Hercegovini.